Manifestacija Prva frula Šumadije u Rači ove godine okupila je 22 frulaša iz nekoliko gradova. Takmičari su se nadmetali u 6 kategorija. Za apsolutnog pobednika proglašen je mladi Svetozar Šutić iz Beograda, koji je sa sestrom Jelisavetom pobedio i u kategoriji najbolji mladi duet. Priznanje pobedniku uručio je maestro Bora Dugić, starešina Sabora frulaša, koji za cilj ima očuvanje srpske tradicije i kulture. Da se ovaj sabor nije dogodio, ne bi bilo svakako za kulturu dobro. Kultura je krhka, naša, naročito srpska, pošto mi započnemo nešto, a onda odustanemo. Meni je najvažnije da ovo postane tradicija, a već je treći sabor, prema tome guramo prema prvoj deceniji. Kad prođe prva decenija, onda budite sigurni da se to ugnezdilo trajno. Saboru frulaša u Rači prisustvovali su brojni gosti, predstavnici gradova, ustanova i visoki državni funkcioneri. Domaćin manifestacije ove godine bio je ministar Branko Ružić. Naravno da će Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave, da sada pređemo na teren politike, sagledati mogućnost da već iduće godine pomogne iz Fonda za lokal upravo ovu manifestaciju, imajući u vidu da smo mi ove godine opredelili 45 miliona dinara upravo za manifestacije ove vrste širom Srbije. Mislim da ova manifestacija zavređuje tu dozu pažnje. U pratećem programu manifestacije organizovano je takmičenje u pripremljenju šumadijskog pasulja, muzičke radionice i sajam domaće radinosti i rukotvorina. Sabor frulaša je treći put održan u Rači. Nadamo se da ćemo vremenom unaprediti, proširiti ovu manifestaciju, da zaista Rača i Šumadija bude prepoznatljiva po ovoj manifestaciji, po fruli, po izvornom stvaralaštu, po raznim domaćim radinostima, po pravoj izvornoj Šumadiji, kakva treba da bude inače i po čemu je prepoznatljiva. Frulaša je pratio orkestar Bobana Prodanovića, dok je u revijalnom delu nastupio pevač Radiša Urošević. Pobednici Sabora frulaša u Rači nastupit će na državnom takmičenju, koje će biti održano krajem jula u Prislonici kod Čačka.